Padavine su jedan od najvažnijih klimatskih elemenata, a s obzirom na atmosferske procese i karakteristike reljefa, padavine su na teritoriji Srbije nepravilno raspoređene, po vremenu i po prostoru. Normalna godišnja suma padavina za celu zemlju iznosi 896 mm vodenog stuba, a godišnja količina padavina u proseku raste sa nadmorskom visinom. Suvlja oblast padavine ima 600 mm, nalazi se na severoistoku zemlje kao i u dolini Južne Morave i delu Kosova. Oblast koju čine Podunavlje, dolina Velike Morave i njen nastavak prema Vranju i Dimitrovgradu imaju tokom godine do 650 mm padavine. Prema Pešterskoj visoravni i Kopaoniku vrednost raste do 1000 mm godišnje. Najviše kiša padne u junu i maju, u junu padne 12-13% od ukupne godišnje sume padavine. A najmanje padavina imaju mjesec februar i oktobar, kad je u proseku to od 5-6%. Statistika govori o sljedećim podacima. Najsušnija je bila 2000. godina, kada je izmereno samo 223,1 mm u Kikindi, a najkišovitija je bila davna 1937. kada je izmereno čak 1324,5 mm u Loznici. Najveća mesečna količina padavina registrovana je u junu 1954. godine u Sremskoj Mitrovici 308,9 mm. Najveća dnevna količina padavina registrovana je 10. oktobra 1955. godine u Negotinu, kada je palo 2111 mm. Ovo su podaci od Republičkog hidrometeorološkog zavoda. Šta će biti dalje na našim poljima širom Srbije vidjet ćemo, a svi se nadaju da će ipak doći do obilnih padavina.